Dobar dan u Dnevniku 1, sa vama Devleta Brkić. Ovo su najvažnije vijesti dana. Na Zečjoj kosi kod Sapne obilježena godišnjica zaustavljanja prodora agresorskih tenkova. Borba je bila žestoka, trajala je 12 sati neprekidno. I moglo je i bolje se proći, mogli smo imati i više tenkova s obzirom da nam toga nedostaje. Lideri država i vlada Evropske unije odobrili otvaranje pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Nakon početne euforije, dug je put. Moraju se napraviti određeni koraci sa Bosnom i Hercegovinom. Bosna i Hercegovina je u potpunosti usklađena sa našom vanjskom i sigurnosnom politikom. Zašto zakonodavne vlasti onemogućavaju građanima da ostvare prava? Već 17 mjeseci sud može odlučivati isključivo u plenarnoj sjednici koju trenutno čini troje domaćih i tri međunarodna suca. Održan okrugli sto o temi naše vode, rijeke i jezera u funkciji zdravlja i turizma. Svjetski dan voda je jako značajan zato što se u njemu govori i svi problemi koje imamo sa vodama, zagađenost voda i općenito sav status s vodama. Sutra sunčano uz prolazan porast na oblake tokom dana. Bosna i Hercegovina ima svoje junake i hrabre borce čije pobjede i uspjehe i danas slavimo. Prije 31 godinu na Zvorničko-Teočanskom ratištu zaustavljen je prodor agresorskih vojnika i tenkova ka Kalesi i Tuzli. Uništeno je 6 tenkova. Sve se to dogodilo na koti Zečja kosa kod Sapne, koja je neprijateljskim snagama uvijek bila trn u oku. Iako su 40 dana uzastopno pokušavali da je osvoje, ona nikada nije pala, a svojim su je životom platili mnogi borci Armije Republike Bosne i Hercegovine. Predsjednik Evropskog vijeća Charles Michel govorio je na konferenciji za medije nakon sjednice vijeća na kojoj su šefovi vlada zemalja članica Evropske unije dali zeleno svjetlo Bosni i Hercegovini za otvaranje pregovora. Pozvao je Evropsku komisiju da osmisli pregovarački okvir koji bi usvojili nakon što Bosna i Hercegovina ispuni potrebne relevantne korake. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen pozdravila je historijsku odluku lidera da otvore pregovore sa Bosnom i Hercegovinom. Istakla je da je Bosna i Hercegovina sada potpuno usklađena s vanjskom i sigurnosnom politikom Evropske unije. Ključna stvar koja pokazuje u kojoj mjeri Evropsko vijeće pokazuje jedinstvo je u tome što smo odlučili otvoriti pristupne pregovore sa Bosnom i Hercegovinom i to je važna prekretnica. Moraju se napraviti određeni koraci sa Bosnom i Hercegovinom. Pozivamo komisiju da napravi potrebne relevantne korake koje Bosna i Hercegovina mora poduzeti. Prije početka konferencije imao sam priliku da čestitam premijeru Bosne i Hercegovine i da izrazim solidarnost, da sarađujemo sa njima i da se pobrinemo da ovo bude pozitivan razvoj u budućnosti. Pozdravljam historijsku odluku da se otvore pregovori sa Bosnom i Hercegovinom. Bosna i Hercegovina je napravila impresivne korake prema Evropskoj uniji, a u godinu dana učinjeno je više napretka nego u prethodnoj deceniji. Bosna i Hercegovina je u potpunosti usklađena sa našom vanjskom i sigurnosnom politikom. Vidjeli smo napredak u upravljanju sa migracijom. Bosna i Hercegovina je ostvarila i značajan napredak u dijalogu i pomirenju. Nadam se da će današnja odluka dovesti do još većeg napretka. Najočitiji problemi koji isputavaju Ustavni sud Bosne i Hercegovine da egzistira i da čuva Ustav Bosne i Hercegovine su s jedne strane kontinuirani napadi na međunarodne sudije, a sa druge strane nepostojanje volje da se izaberu nedostajuće domaće sudije. Istaknuto je danas na konferenciji za novinare Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Predsjednica, potpredsjednici i sudije govorili su o radu ovog suda s posebnim osvrtom na aktuelnu situaciju u vezi sa njegovim funkcionisanjem. Na ovaj način je faktički potpuno onemogućen rad Ustavnog suda u Velikom vijeću. Veliko vijeće čini 6 domaćih sudaca, a za kvorum je potrebno najmanje 5 sudaca.
Ovo je bitno zato što je u dosadašnjoj praksi suda upravo veliko vijeće odlučivalo o najvećem broju predmeta, preko 99% svih predmeta iz apelacijske nadležnosti suda. Obaveza je institucija Bosne i Hercegovine, svih u Bosni i Hercegovini dakle, da poštuju principe Ustava uključujući nezavisnost i samostalnost Ustavnog suda. Moramo ipak konstatovati da u određenoj mjeri s vremena na vrijeme bude ponašanja bilo zakonodavne, bilo izvršne vlasti koja dovodi u pitanje ova ustavna načela i poziciju Ustavnog suda. Klinika za neurologiju UKC Tuzla različitim aktivnostima pridružila se svjetskoj zajednici u pružanju podrške oboljelima od epilepsije. U susret 26. martu, Danu podrške oboljelima, održana je konferencija za medije na kojoj su predstavljeni podaci o broju oboljelih, problemi sa kojima žive i stigme sa kojom se suočavaju. Epilepsija je jedna od najčešćih neuroloških oboljenja. Zvaničnih i preciznih podataka o broju oboljelih u našoj zemlji nema, no nezvanično u Republici Srpskoj od epilepsije boluje oko 6.000 osoba, u Federaciji više od 8.000. Ipak, kada govorimo o ovom području, imamo podatke Klinike za neurologiju UKC Tuzla. Primarius doktor Larisa Kovačević, šef odjeljenja opšte neurologije. U toku prošle godine, kroz epileptološke ambulante, odnosno ambulante za epilepsije, prošlo je 1803 pacijenta. 1803 pacijenta osobe sa epilepsijom pregledane tokom prošle godine i urađeno je 1941 EEG. To vam govori o tom koliko je osoba kojim je potrebna naša pomoć. Nama dolaze svi iz kantona, ali nam dolaze i susjednih kantona. Naprimjer, imamo dosta pacijenata iz Orašja, iz Brčkog, iz Zavidovića, iz tih dijelova koji nemaju elektroencefalogram. Postavlja se pitanje kakav je kvalitet života oboljelih. U Tuzlanskom kantonu su zbrinuti kada su u pitanju lijekovi. Pacijentima su dostupni lijekovi na esencijalnoj listi, no u zavisnosti od vrste epilepsije, drugačiji je i tretman liječenja. Neki od tih zahtijevaju liječenje operativno, neurohiruško, što se u svijetu radi, i ova temporalna lobektomija i to, kod nas se to trenutno ne radi. U slučajima tih refrakternih epilepsija, gdje su napadi veoma česti, a gdje postoji substrat, radi se preoperativna priprema, to, nažalost, moramo još uvijek uputiti negdje u neku od susjednih država. Stigma kroz koju oboljeli prolaze, nažalost, još uvijek je prisutna, iako se od 2008. godine pokušava podići svijest javnosti o ovome oboljenju. Lila Zonić, specijalista neuropsihijatar. Dosta naših pacijenata već je na neki način reagovalo i u ministarstvu tražilo pomoć. Najčešće su to majke naših mlađih pacijenata, da se ide sa promotivnom kampanjom po školama, odnosno da se na neki način, dakle, mora malo upozoriti i prosvjetni radnici da budu upoznati sa time da njihovi učenici imaju to oboljenje i kako reagovati ako se napad dešava u školi. Klinika za neurologiju već od 2011. godine obavlja niz aktivnosti. To zapravo nije samo više obilježavanje jednog dana, 26. marta, ljubičastog dana, nego mi već dugi niz godina radimo po sloganom obojimo martu ljubičasto. Na taj način pokušavamo kroz više aktivnosti tokom nekoliko sedmica da podignemo svijest o ovoj bolesti, jer jedini način borbe protiv stigme jeste zapravo edukacija. Stigma je tamo gdje neko ne razumije o čemu se zapravo radi. Inače, Dan podrške oboljelima od epilepsije obilježava se 26. marta širom svijeta, a kako je internacionalna boja za epilepsiju ljubičasta, ovaj dan je nazvan i ljubičasti dan. U povodu 22. marta Svjetskog dana voda, Ekološki savez Ekozeleni i Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede danas su u Tuzli održali okrugli sto na temu naše vode, rijeke i jezera u funkciji zdravlja i turizma.
Voda za mir, voda za sve, ovogodišnje moto obilježavanja Svjetskog dana voda sa ciljem usmjeravanja pažnje javnosti na činjenicu da svako od nas i najmanjim doprinosom može unaprijediti ekološku svijest za očuvanjem, zaštiti i racionalnim korištenju voda, a što je potrebno učiniti bez odgađanja, između ostalog i zbog sve prisutnih posljedica klimatskih promjena, poručuje Muhamed Omerović, predsjednik Ekološkog saveza Eko Zeleni. Mi se nadamo da ćemo u skorije vrijeme, ako budemo ovako aktivno radili, vratiti biodiverzitet, odnosno biljni životinjski svijet i u Jalu, i u Spreču, i u Tinju, što znači da ćemo vratiti i riječnog raka, i lipljena, i mladicu, i peša, a da ćemo imati više turizma, jednostavno da ćemo imati i više šumskih sistema koji će da štite naše šumske, da štite naše vode. Ministarstvo za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Tuzlanskog kantona izdvaja više od 12 miliona konvertibilnih maraka za kapitalna ulaganja za vodne namjene, ističe resorni ministar Fedahi Ahmetović. Negdje 7,8 miliona već su započeti projekti od kantonalnog značaja. 5 miliona ove godine će biti raspoređeno prema zahtjevima općina i gradova. Ako govorimo o značaju voda, dakle, to je značaj neupitan, voda je izvor života. Svjetski dan voda obilježen je i u društvu školaraca i studenata. Emina općina Jadi Bojić, učenici osnovne škole Tušanj, poručuju da svi možemo doprinijeti da naša sredina bude bolje mjesto za život. Taj svjetski dan voda je jako značajan zato što se u njemu govori i svi problemi koje imamo sa vodama, zagađenost voda i općenito sav status vodama. U Bosni i Hercegovini imamo veliki potencijal vode, imamo mnogo čistih predivnih rijeka, ali nažalost sve više i više zagađujemo to. I nadam se da sada kako smo došli ovdje da obilježimo, možemo podići svjesnost ljudi za kakvo blago mi imamo u našoj državi. Svjetski dan voda obilježava se svake godine 22. marta. Prvi svjetski dan voda obilježen je 1993. godine u UN-u, a od tada godišnje obilježavanje koordinira UN Waters sa ciljem isticanja važnosti vode. Toliko o Dnevniku 1, budite sa nama i od 19 sati.